Narodna skupština Republike Srpske stavila je van snage zakon o naknadama za korišćenje prirodnih resursa u svrhu proizvodnje električne energije. Po hitnom postupku usvojena je odluka o zaduženju od 47 miliona evra po projektu izgradnje dionice autoputa Banja Luka-Doboj. Poslanici su danas počeli raspravu i o predlogu odluke o prihvatanju zaduženja Republike Srpske prema Svjetskoj banci za projekat restrukturiranja željeznica Republike Srpske, koja će biti nastavljena u utorak 20. februara. Ukupno kreditno zaduženje za ove namjene iznosit će 51 milion 300 hiljada evra. Rok za otplatu kredita je 32 godine uz period odgode plaćanja 7 godina i kamatnu stopu koja predstavlja šestomjesečni Euribor uvećan za varijabilni raspon. Cilj je unapređenje operativne efikasnosti i finansijske održivosti željeznica i to putem finansijskog, vlasničkog i organizacionog restrukturiranja. Svrha finansijskog restrukturiranja jeste restrukturiranje više milijonskih dugova prema Poreskoj upravi, radnicima i vladi Republike Srpske u pomoć kreditnih sredstava Svjetske banke i kroz konverziju duga prema vladi Republike Srpske u kapital. U opoziciji smatraju da prijedlog ove odluke ne sadrži podatke o poslovanju željeznica, broju zaposlenih, ukupnim gubicima. Umjesto da pozove na odgovornost one koji su ovo preduzeće doveli u ovakvu situaciju, vlada ih na ovaj način nagrađuje, poručili su iz opozicije. Vlada Republike Srpske podiže kredit od 51,3 miliona eura da izmiri obaveze prema sebi. I većina poslanika vladajuće koalicije smatra da je bilo propusta u poslovanju željeznica u prethodnom periodu, ali poručuju da je sada krajnje vrijeme da se ovo preduzeće dovede u red. Mislim, ovo što je uradila vlada, da je to bilo jedino rješenje da se uđe u ozbiljno rješavanje problema na željeznicama. Svjesni da imamo višak radnika. PDP-ov Branislav Borenović upozorio je da će prema podacima kojima on raspolaže čak 20 miliona evra od planiranog kredita biti utrošeno na konsultantske usluge, postavljajući pitanje opravdanosti takvog trošenja sredstava. Znači 40% kreditnih sredstava ide za organizacionalno restrukturiranje, što znači da manje ide za onaj dio koji se tiče finansijskog restrukturiranja ili je došlo do neke vrste preraspodjele, ali ste dužni da nam to kažete. Iz vladajuće koalicije odgovaraju da je Borenović pogrešno protumačio podatke kojima raspolaže i da je struktura utroška sredstava bitno drugčija. Ukoliko se ispostavi da je 20 miliona evra će se potrošiti na konsultante, na informacioni sistem i na reviziju, ja ću prvi podnijeti krivičnu prijavu protiv onog ko je htio da obmane javnost. Ali gospodine Borenović, ukoliko se potrefi nešto drugačije, ja najmanje očekujem da se izvinite ovom parlamentu i javnosti. Planom restrukturiranja željeznica planirano je smanjenje broja zaposlenih za 1000, od kojih 500 do kraja godine, razdvajanje poslova infrastrukture na računovodstveno i upravljački potpuno odvojene organizacione cjeline i formiranje profitnih centara od pojedinih organizacionih dijelova preduzeća. Nastavak rasprave o ovoj tački predviđen je za utorak.